Gde ste, brate? Ja sam Oca, imigrant, brate. A vi gledate prvu letnju sezonu imigrantskih priča. Ove nedelje se bavim ljubavnim temama i danas najljubavnijom temom od svih ljubavnih tema. A to je ljubav roditelja prema svom detetu. Jer ja sam poznati roditelj, zato danas pružam jedan pozitivno razmišljajući savjet za sve vas nepoznate roditelje. Te, bra, morate da pustite, bre, vaše dete da se osamostali. Samostalnost je najbitniji deo života svakog deteta i čoveka i Kosova. Morate da pustite decu da sranja rade sam. Jer dok se ti smiluješ da ga pustiš da ode sam do parka, ono će već da preraste sve zanimacije koje park nudi. Jedino što će mu ostati zanimljivo u parku je droga i kriminal i prostitucija i droga. A s drogom se ne treba igrati jer droga nije igračka. Ubićete i tačka. Jer svaki odgovoran roditelj zna da je svaki narkoman krenuo od lepka. Na tehničkom, brate, u 5. razredu. I svi znaju da nakon lepka ide vutra, da nakon vutre ide heroin, osim gde god je legalizovana vutra, tamo nekako mnogo manje rade heroin. Zato se dobro iscimajte da vam dete uvek, ali uvek ima selotejp sa sobom, brate. Neki dobar, skuplji. Je to investicija u zdravlje i dobrobit vaše dece. Samo sam to hteo da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.